Mojkovački preduzetnici i ekonomisti tradicionalno kraj kalendarske godine obilježe fudbalskom utakmicom. Tako su i ove godine u renoviranoj sportskoj dvorani pokazali svoje fudbalsko umijeće i vještine kada je fudbal u pitanju. Udruženje ekonomista i ove godine očekuje bolji rezultat i, kako oni kažu, ovo je prilika da i mladi shvate vrijednost sporta i prije svega fizičke aktivnosti. Cilj ove već tradicionalne, kako sam rekao, utakmice jeste da se pokaže mlađim naraštajima, našim naslednicima, da dosta toga leži u zdravom duhu, u bavljenju i dolasku u našoj lijepoj sportskoj sali i da ljudi, bez obzira koliko imaju godina, da se trebaju rekreirati. Ove godine naš slogan i naš moto jeste unaprijedite biznis, znači šaljemo poruku svim postojećim preduzetnicima kao i preduzetnicima koji to namjeravaju da budu, da osnivaju i razvijaju svoj započeti biznis. Ove godine ekonomisti su dobili pojačanje jer se predsjednik opštine Dejan Medović po prvi put pridružio ovom turniru. Pa budući da igram za ekipu ekonomista, onda svakako očekujem njihovu pobjedu, ali ono što moram da istaknem da je ovakav način organizacije druženja između druženja ekonomista i druženja preduzetnika ima apsolutnu podršku opštine Mojkovac i to je jedan dobar primjer na koji način treba da se funkcioniše i u narodnom periodu. I upravo su ovo dva udruženja koja su krunska i krucijalna za saradnju sa lokalnom samoupravom i zajednički da nalazimo rješenja za sve moguće probleme koji postoje u opštini Mojkovac. Udruženje preduzetnika sigurno je, kako kažu, u pobjedu i očekuju da protivnik pruži dobru odbranu. Iako ne tako sjajna godina za mojkovačke preduzetnike, to ih nije obeshrabrilo da u novu godinu uđu sa velikim ambicijama kada je preduzetništvo u pitanju. Mislim da ćemo ispuniti cilj, a što se tiče pobjede, zadnji put je bilo nerešeno, prije toga uvijek smo mi pobjeđivali. Tako da nam ovog puta nije bitan rezultat, a i ovi novogodišnji praznici pa su nam odsutni i privatnici. Tako da smo desetkovani što se tiče igrača, ali normalno nećemo se predati i mislim da će to biti jedan dobar fudbal, a druženje i cilj u svakom slučaju ispunjen. Sudija će imati pune ruke posla i najavio je utakmicu koja će po dosadašnjoj praksi biti neizvjesna do samog kraja. Očekujem neizvjesnu utakmicu, utakmica vrlo visokog rizika. Ja sam čak tražio da dođe obezbeđenje, da li će se pojaviti, neće, a da li je bilo pritisak od jedne ekipe, to ne smijem da saopštim zbog kasnijih posljedica. A kakva je dosadašnja praksa bila? Da li su se ekonomisti možda bolje pokazali od preduzetnika ili je pak bilo obratno? Pa za sada ekonomisti su, ono što sam ja sudio, uvijek bili u minusu. Nadamo se uz možda malo pomoći sudija da ako ovoga puta pobijede. A tradicionalno kraj stare i početak nove godine Mojkovac će obilježiti 19. turnirom u malom fudbalu. Pripreme za početak turnira su u toku. Prijave ekipa su do 19. to je znači do petka, u 1 sat će biti žrebanje i turnir odmah u subotu počinje. Tako da očekujemo veliki odaziv ekipa. S obzirom da je ovo najjači turnir na području Crne Gore, očekujem dobar odziv. Igra se u zagrijanoj dvorani. Nagradni fond ovog novogodišnjeg turnira kreće se preko 6.000 eura. Tako da su obezbijeđene nagrade za prva tri mjesta. Prvi put se dodjeljuju nagrade i za četvrto mjesto i simbolične nagrade od 5. do 8. mjesta, kao i pojedinačne nagrade. Na kraju, cilj ovog okupljanja jeste i poruka, kako preduzetnika, tako i ekonomista, da se nadaju da će početak nove godine svim Mojkovčanima donijeti bolje ekonomske uslove života.